Dragi gledalci, dobrodošli u vašu omiljenu emisiju o vinima. Kao što smo vam obećali, nastavljamo naš put kroz vinske regije Hrvatske, a isto tako imamo dosta zanimljivih preporuka vina, tako da ostanite uz nas i krećemo odmah nakon rubrike Vinske vesti. Počelo je takmičenje Moj veliki trijumf, koje organizuje Vinarija Aleksandrović. Prijave za takmičenje traju do 10. maja 2015. godine. Potrebno je da se slikate i postavite fotografiju na kojoj se nalazi flaša vina Triumf na nekoj od socijalnih mreža, Facebook, Instagram, Twitter sa hashtagom Moj Triumf. Motivi i ličnosti koji će se naći na fotografiji pored obaveznog motiva flaše vina Triumf nemaju ograničenja. Iz vinarije poručuju, trudite se da budete duhoviti, kreativni i originalni. Na kraju će žiri proglasiti tri najbolje takmičara i oni će biti pozvani na svečanost i proslavu u Vinariji Aleksandrović, koja će se održati 16. maja 2015. godine uz prisustvo novinara i odabranih zvanica. Početkom aprila podrum Wine Art, vinski bar na Dorćolu u Višnjićevoj ulici, otvorio je lokal na Novom Beogradu. Kao i na Dorćolu, ponudi je veliki broj vina na čašu koja se služe iz enomata. Novina u odnosu na vinski bar na Dorćolu jesu enomati na karticu gdje gost može da za određeni kredit na kartici sam proba vina. Lokal ima wine shop sa velikim izborom. Još jedna novina u odnosu na podrum sa Dorćola je i kuhinja. Pored sireva i pršuta, u ponudi su i hladna i topla jela. Četvrti međunarodni sajam vina Župa 2015 bit će održan 8. i 9. maja u Aleksandrovcu Župskom i okupit će 120 izlagača iz Srbije i regiona, najavili su organizatori. Na manifestaciji koju u prestonici vina i grožđa organizuje Muzej vinara i vinogradara, bit će ocenjeno više od 250 vina. Koordinator turističke organizacije Aleksandrovac Boban Pribanović rekao je na konferenciji za novinare da će ta manifestacija ove godine imati najviše učesnika do sada. Pretežan broj vinarija dolazi iz Srbije, ali su najavljeni i gosti iz Bugarske, Rumunije, Slovenije, Makedonije, Hrvatske, dodao je Pribanović. U Kini je prošle godine pod vinogradima bilo 800.000 hektara, čime je prestigla Francusku, mada je i dalje iza Španije. Zbog manje efikasne proizvodnje nego u zemljama sa većom vinskom tradicijom, Kina se nalazi na 7. mjestu po količini napravljenog vina, pokazuju podaci Međunarodne organizacije za vino iz Pariza. Francuska je prošle godine premašila Italiju po količini proizvedenog vina sa 46,7 hektolitera ili 6,2 miliona boca. U Kini se očekuje da će godišnje biti proizvedeno 11,2 miliona hektolitera, koji su većinom namijenjeni Kinezima. Potrošači u Kini, koja ima 1,4 milijarde ljudi, prošle godine su popili 15,8 miliona hektolitera. U posljednjih 15 godina u Kini je došlo do povećanja potrošnje što ne može da prati domaća proizvodnja, pa je Kina sa Rusijom na 6. mjestu po količini uvezenog vina.